Predstavnici liste Veroljub Verko Stevanović zajedno za Kragujevac predstavili su svoj predizborni program Povratak Kragujevca na dalji put razvoja. Prezentaciji je prisustvovao veliki broj gostiju iz privrednog i društvenog života grada, kao i kulturni i javni radnici, koji su program ocenili kao jasan i otvoren i jedini koji vraća Kragujevac na mapu uspešnih gradova u regionu. Uvijek je nešto moguće uraditi kad to dobro osmislite i kad imate ljude koji to sa vama zajedno mogu da odrade. A ja tvrdim da nemate u Srbiji kadar kakav ima Kragujevac, a kad već to tvrdim prvi put, možda sam takav optimista da kažem da ćete mi dati priliku da ih sad apsolutno prvi put biramo sami.